Pa je ostavljanje namaza jedan od najtežih i najvećih grijeha kod Allaha tebareke ve teala. Veći od nemorala i od kamate i od konzumiranja alkohola i od ubistva i od krađe. I tako mi Allaha ne znam grijeha na zemlji nakon širka i kufra da je veći kod Allaha za ođen od ostavljanja namaza.